španjolskega brenda večje. Je ovdje postigao nekoliko odličnih skokova, možda u trećoj seriji. Došli Bryant, konstantan, iznad 7.50. Bryant opravdava status 100 minuta u ovoj disciplini i ima najbolji lični rekord i sasvim je izvjesno da će i osvojiti najviše bodova u skoku dalje. ...7.57 za Ashley Bryant, a on završava ovo takmičenje sa najdužim skokom 7.66. Bravo Stipe! ...bila su bolja od drugoplasiranog Kajrolija i njegovog skoka iz druge serije. Bryant zaista impresivan, sada... Tako, Pešić. Važi podršku arena.